Ako ulazite u Mostar sa sjeverne strane, ovo prvo vidite. Ostalo je još malo vremena za ovakve slike, jer su u toku završni radovi na ovoj saobraćajnici. Radovi na kružnom toku u sklopu regulacionog plana Sjeverni Logor privode se kraju. Završava se moderna saobraćajnica sa kružnim tokom koji će se u narednom periodu nastaviti na spojnu tačku magistralnog puta M17. Ovaj dio grada predstavlja tačku ulaza u grad, koja će reprezentativno djelovati sa pasarelom, jer će biti izgrađena u stilu simbola Mostara. Kružni tok u Zaliku za vozače će donijeti ogromnu uštedu vremena. Predstavit će jedan bezbjedan, siguran i efikasan protok saobraćaja. Tako je posloženo da sutra na ovome lokalitetu svi učesnici u saobraćaju imaju nesmetan protok bez ikakvih prepreka, a jedan od najbitnijih stvari je sigurnosni aspekt za sve učesnike, posebno za pješake, sutra bicikliste i druge učesnike koji se nađu na tom putnom pravcu. Izgradnja kružnih tokova, mosta pasarele, samo su neki od projekata koji se planiraju i izgrađuju u ovom dijelu grada. Mještani ovog dijela Mostara su sretni zbog novog izgleda koji poprima Sjeverni Logor. Pa drago mi je da najzad u ovom dijelu Mostara koji je stvarno i prije rata i poslije rata dobro zapostavljen bio. Jedna velika stvar za ovaj dio i za Mostar čitav zbog rasterećenja saobraćaja. U toku su i završni radovi na mostu koji vodi od vrha Avenije do Sjevernog Logora, a koji bi, kako je nedavno kazao gradonačelnik Bešlić, trebao nositi naziv Studentski most. Vrijednost radova iznosi prema tvrdnjama iz gradske uprave oko pola miliona maraka. Zahvaljujući tome, u skorije vrijeme očekuje se rasterećenje prometnog haosa u gradu. U ovome periodu, kako je to već i dinamičkim planom regulisano, da bi do nove godine negdje trebao biti jedan taj dio saobraćajnice puštan u promet, što bi u svakom slučaju rasteretilo kompletnu ovu sadašnju situaciju ili jedan prometni haos u saobraćaju gradu. Prema informacijama koje smo dobili, radovi i na kružnom toku za Liku i na mostu Avenija Sutina trebali bi biti završeni do nove godine.